Novom Sadu danas pretežno vedro. Jutarnja temperatura iznosila je 7, maksimalna dnevna 22 stepena. Umeren jugoistočni vetar duva brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen, 1012 milibara. Sutra u našem gradu malo do umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 7 stepeni, a 18 u najtoplijem delu dana. Slab severozapadni vetar duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak povišen 1017 milibara. U Novom Sadu promenljivo vreme narednih dana, pretežno oblačno sa povremenom mestimičnom kišom. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 7 do 9 stepeni, a maksimalne dnevne od 15 u subotu do 20 stepeni koliko će biti izmereno u nedelju. Očekivane biometeorološke prilike uticaće relativno povoljno na većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim tegobama. Moguće su blage meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i umora.